Posle dve trećine odigranih utakmica u Sremskoj fudbalskoj ligi, vrh tabele se sasvim iskristalisao. Tu su rumski Sloven i indijski Ženičar klubovi koji će odlučivati koja od ove dve ekipe će direktno izboriti plasman na jesen u Vojvođansku ligu Grupa Jug. Do te odluke ima još dosta stepenica da se preskoče, a Inđinčani će sutra odigrati stari derbi sa rivalem iz Mačvanske Mitrovice, Podrinjem. Podrinje je promenilo ekipu sad tokom zimske pauze, doveli su 2-3 pojačanja. Njihovi najveći kvaliteti jesu u sredini terena dva iskusna igrača koji imaju jako bogatu karijeru, igrali su, ja mislim, i u prvim ligama naše države, tako da mislim da će to biti jedna sjajna takmičarska utakmica, pogotovo što su oni tu već iskusni i verujem da će im naš teren odgovarati jer je u pitanju Vesočka Trava. U jeseni za nas ova dva rivala su u Mačvanskoj Mitrovici podelili bodove. Bila je to utakmica sa svim primesama derbija kola, a za Železničar i tada prekid serije pobjeda. Po meni derbi kola sa ekipom Podrinja iz Mačvanske Mitrovice, naše dužnike iz prošle polusezone i također prošle polusezone smo krenuli sa 5 pobjeda, kao i ove, i onda smo otišli u Mačvansku Mitrovicu gdje smo izvukli, mislim može se reći izvukli 1-1, bila je odlična utakmica, tako da očekujem i u subotu jako tešku utakmicu i nadam se povoljnom rezultatu ovaj put za nas. Ove utakmice su uvijek bile mamaci za publiku koja često punila tribine dva tima. Inđinčani ovog puta još uvijek nemaju te uslove za prijem gledalaca, ali se očekuje da će uskoro i taj detalj biti prošlost. U svakom slučaju očekuje se odličan fudbal u skladu sa petim stepenom takmičenja, a domaćinova je želja da plavo-bele boje uskoro zrače i na četvrtoligaškom nebu pokrajine Vojvodine.